Kakav se rat vodi protiv Sarajeva vidljivo je sa karte koju su nam predočili u komandi oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Grafički prikaz teškog naoružanja raspoređenog na položajima oko Sarajeva očigledan je dokaz da su duge cijevi uperene protiv grada, dakle protiv civilnih ciljeva. S obzirom na domet tog naoružanja, sa svakog položaja je moguće tući svaki dio grada. Ukupno je nad Sarajevom raspoređeno 59 haubica, 101 top, 50 bestrzajnih topova, 133 minobacača 82 mm i 90 od 120 mm, 51 oklopni transporter, 61 tank i čak 14 višecijevnih bacača raketa. Osim njih, neprijateljska armija raspolaže sa velikim brojem pamova, patova, ručnih bacača i mitraljeskih gnjezda. Oruđa su postavljena na važnim strateškim položajima, na nekim mjestima utvrđena u čak 6 linija odbrane, ispred navedenih položaja su minska polja, a ukopana su u 4. stepenu. Pored svega nabrojanog, neprijatelj dejstvuje avijacijom i bojnim otrovima. Kada se sve ovo sagleda, valjda je i posljednjem neobaviještenom ili tendencioznom posmatraču konačno jasno ko je u ovom slučaju agresor, a ko se brani. I kada bi se ratovi vodili na kartama, a ne na terenu, naša armija ne bi imala gotovo nikakve izglede protiv ovakvog naoružanja. Srećom, stvari stoje znatno drugačije. Na ovoj karti nisu ucrtani položaji niti vatrena moć naše armije, a kakvi su oni najbolje znaju četnici koji svaki dan gube neki od položaja. Motivacioni faktor u ovom ratu je apsolutno na strani branilaca i to je ona definitivna prevaga koja će odlučiti ishod bitke za Sarajevo. Dalje, za razliku od naše armije, koja ima više dobrovoljaca nego naoružanja, ključni neprijateljev problem je nedostatak ljudstva. Na ovom snimku CNN-ovih reportera je vidljivo da jedan neprijateljski vojnik često opslužuje više oruđa, pa je tako vatrena moć ovog silnog naoružanja znatno umanjena. Konačno, podaci koje smo vam saopštili su od 12. augusta ove godine, a od tad do sada su uspješnim djelovanjem odbrane na svim frontovima, efektnim diverzantskim akcijama i dejstvima snaga armije koje iz drugih gradova idu prema Sarajevu, neutralisana mnoga od ovih teških oruđa. Zato ni ova karta ne treba da vas uplaši. Konačno, već 5 mjeseci nama u Sarajevu je jasno kakav neprijatelj nas napada i kakvim sredstvima se služi, ali je pokazujemo da bi precizno dokumentovali kakav se to rat vodi protiv Sarajeva, a dakako slična je situacija i u drugim gradovima Bosne i Hercegovine. No, nije prvi put da se na ovim prostorima vodi neravnopravna borba, ali nas i iskustvo i cjelokupna istorija ovih naroda poučavaju da su ovdje pobjednici bili uvijek oni koji su vodili pravedne i odbrambene ratove. Tako će zasigurno biti i ovaj put, mada je odbrana suočena sa više nego nadmoćnim i po sredstvima kojima se služi bezočnim agresorom.